prošle godine se navršilo 250 godina od rođenja Karađorđa. Mi u Rači inače svake godine imamo redovni skup Centra za mitološke studije Srbije, našeg centra koje tamo u Rači ima sedište. Do sada je to već 27. naučni skup i 27. zbornik je objavljen. Dakle, učestvovala je 19 izlagača, jedan priličan broj, tako da teme su različite zato što i naš centar ima cilj, jedan naučni cilj, a to je da multidisciplinarno osvetljava jednu određenu temu. Dakle, ako je u pitanju Karađorđe, tu mogu da se nađu istoričari umetnosti, ne samo istoričari, mogu etnolozi, mogu istoričari književnosti. Dakle, svako ko nešto u vezi Karađorđe u tom pravcu može da doda iz bilo koje oblasti, bilo koje nauke. Tako da i ovom prilikom je to bio slučaj. Dakle, naravno i u Prvom srpskom ustanku, a to je sve vezano za Karađorđa, koji je rođen u Rači, odnosno, pardon, u opštini Rača, u selu Viševcu, 16. novembra po novom, dakle na Svetog Đorđica, na Svetog Đorđa, 1762. godine.